Poštovani gledaoci, dobroveče. Subota je dan kada se podsjećamo događaja koji su obeležili sedmicu iza nas. ...2020. je jedna od godina u kojoj su elektrodistribucija i elektroprivreda Srbije najviše uložili u Gornji Milanovac. Jedan je od zaključaka sastanka Dejana Kovačevića, predsednika opštine, sa direktorima elektrodistribucije Čačak i poslovnice u Gornjem Milanovcu. Ulaganje elektroprivrede Srbije i elektrodistribucije Čačak u rekonstrukciju elektromreže na području Milanovačke opštine nastavljena su i ove godine, s tim što će ovogodišnja investicija u bolju snabdevenost strujom svih Milanovčana biti najveća do sada. Moram reći da je ovo jedna od najboljih godina od kada sam ja predsednik opštine Gornji Milanovac, sa najvećim ulaganjima elektrodistribucije i elektroprivrede Srbije na teritoriju ovde Gornjeg Milanovca. Moram da napomenem da će u ovoj godini biti završeno preko 37 km niskonaponske mreže, što znači da ćemo uspeti da na velikom delu teritorije naše opštine, pogotovo na seoskom području, poboljšamo kvalitet isporuke električne energije. Danas se ne dešava kada dune malo jači vetar ili padne kiša da nam pojedini delovi naše opštine ostaju bez električne energije. Vrednost tih radova je blizu 100 miliona dinara, što je ogromna investicija za opštinu Gornji Milanovac. Kovačević je rekao i da su pri kraju realizacije projekta rekonstrukcije trafostanice u gradu, čija je vrednost 3,5 miliona evra. Kada saberemo sva ta ulaganja u ovoj godini, dolazimo do neverovatnih 520 miliona dinara koje će elektroprivreda Srbije preko elektrodistribucije Čačak uložiti u infrastrukturne objekte u Gornjem Milanovcu. Ja moram reći da se ovo nikad nije desilo na teritoriji Milanovačke opštine. Stojan Vasović, direktor elektrodistribucije Čačak, kaže da se ove godine u Gornjem Milanovcu završava nekoliko kapitalnih objekata, a kao najznačajniji izdvojio je rekonstrukciju 110 kilovoltne trafostanice. Gornji Milanovac ima poseban značaj i tretman u okviru ogranka Čačka i uopšte u okviru elektroprivrede Srbije, imajući u vidu na izrazito razvijenu industriju koja postoji u Gornjem Milanovcu, tako da obaveza elektroprivrede i svih subjekata koji postoju zajedno sa elektroprivredom je bila da se Milanovcu poboljšaju i obezbede dobri uslovi snabdevanja električnom energijom. Što se tiče snabdevanja kupaca na nižem naponskom nivou, znači na mrežama niskog napona i dalekovodima 10 kV, sa predsednikom smo danas razgovarali i napravili, mislim, jedan realan plan koji podrazumeva da će u naredne 4 godine otprilike biti završena kompletna rekonstrukcija mreže niskog napona i dalekovoda 10 kV, što će za kupce na području Gornjeg Milanovca biti od velikog značaja. Danas je utvrđena dinamika i plan rada, a to je da u naredne 4 godine u Gornjem Milanovcu ne postoji ni jedna drvena bandera, niti drveni stub na kompletnom području opštine. Ovaj plan je realan i to može biti urađeno u narednom periodu, rečeno je na današnjem sastanku. Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, potpisao je sa predstavnicima sindikata javno-komunalnog preduzeća opšti kolektivni ugovor, kojim se radnicima obezbeđuju dodatni benefiti koji nisu obuhvaćeni osnovnim ugovorom o radu. Potpisivanjem ovog ugovora u zakonske okvire stavljene su sve isplate radnicima, poput toplog obroka, regresa i solidarne pomoći, od koja će prva polovina biti isplaćena već 19. juna, rekao je Dejan Kovačević i dodao da nakon potpisivanja ovog ugovora Upravni odbor javno-komunalnog preduzeća mora da potvrdi odluku o kolektivnom ugovoru, nakon čega će moći da se primenjuju svi akti koji su njime obuhvaćeni. Nije prvi put da opština na ovakav način izlazi u susret javno-komunalnom preduzeću, ali radnici su to zaslužili, posebno tokom trajanja pandemije COVID-19, istakao je Kovačević. Ja moram da napomenem samo jednu od aktivnosti koju su oni radili, a to je svakako dezinfekcija svih javnih površina i da su potrošili tom prilikom 660 cisterni natrijum hipohlorida koji su dezinfikovali i ulice i opštu bolnicu i oko doma zdravlja i tako dalje i zgrade za kolektivno stanovanje. Preko 200 zgrada su uspeli da dezinfikuju, da natapaju svakodnevno dezobarijere i tako dalje i tako dalje. Javno-komunalno preduzeće u prethodnom periodu dalo je ogroman i nemerljiv značaj razvoju infrastrukture, pre svega komunalne infrastrukture na području opštine Gornji Milanovac. Vi svi znate da su bili angažovani
i na radovima koji se odnose na vodovod, rzavski vodovod ka Rudniku. Već smo u završnoj fazi tih radova, očekujemo nastavak radova čim nam Kancelarija za javna ulaganja uplati dodatna sredstva, što će biti u narednih mjesec dana, kako bismo do kraja godine mogli završiti i sa tim projektom da planina Rudnik i naseljeno mesto Rudnik dobiju zdravu pijaću vodu, rzavsku vodu koja će biti u dovoljnim količinama. Prema rečima Jelene Kovačević, predsjednika sindikata zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti, pregovori sa rukovodstvom firme u vezi sa kolektivnim ugovorom trajali su posljednjih nekoliko mjeseci. Posle višemesečnih pregovora sa rukovodstvom firme, danas smo potpisali pojedinačni kolektivni ugovor koji daje veća prava nego što su propisana zakonom radnika. U narednom periodu trudit ćemo se da povećamo još bolje benefite za radnike javno-komunalnog preduzeća. Trudit ćemo se da povećamo minuli rad i topli obrok. Potpisivanjem ovog ugovora koji smo danas obavili povećavaju se lična primanja svakog zaposlenog u javno-komunalnom preduzeću. Međutim, imajući u vidu trenutnu situaciju i u preduzeću i u državi i u opštini, mi shvatamo da nismo mogli više da tražimo, nismo mogli više da dobijemo, ali to ne znači da nećemo u narednom periodu nastaviti pregovore o povećanju prava zaposlenih i nekim benefitima i naravno i uslovima rada za svakog zaposlenog u okviru javno-komunalnog preduzeća Gornji Milanovac. Novi kolektivni ugovor za radnike javno-komunalnog preduzeća stupit će na snagu odmah nakon potvrđivanja ove odluke od strane upravnog odbora firme. Na radnom sastanku koji je predsjednik opštine Gornji Milanovac prošle sedmice održao sa direktorima javno-komunalnog preduzeća Gornji Milanovac i firme Vodoinženjering Beograd, kao i sa predsjednikom mesne zajednice Svračkovci, utvrđen je plan trajnog rešenja problema vodosnabdevanja meštana Svračkovaca i Majdana. Na današnjem radnom sastanku predstavljeno je idejno rješenje nove vodovodne mreže koja će omogućiti kvalitetnije snabdevanje pijaćom vodom svih 120 domaćinstava Svračkovaca, s obzirom da je regionalni rzavski vodovod prošao ovo mesto i došao do kraja Majdana. Stvoreni su uslovi da se parcijalno puštaju određeni delovi u funkciju. Ovo idejno rješenje znači da ćemo mi najkasnije do kraja juna dobiti i konačno rješenje za izvođenje, projekat za izvođenje i građevinsku dozvolu i tako dalje, tako da možemo aplicirati kod Kancelarije za javna ulaganja za dodatna sredstva za vodosnabdevanje Svračkovaca. Jako je značajno napomenuti da tu imamo negdje 120 domaćinstava koji mogu da se napajaju sa vodosistema Rzav, da ceo projekat košta izgradnja celog sistema vodovoda košta negde oko 50 miliona dinara i da sve ukupno ima preko 5 kilometara nove vodovodne mreže. Ovo je jedna od najznačajnijih investicija koja će biti započeta u septembru, a rok za završetak radova planiran je kroz dve kalendarske godine. Ovaj vodosistem se uklapa u program ulaganja u komunalne infrastrukturne delatnosti 2020. do 2025. koju je predstavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Rekao je danas Dejan Kovačević i dodao, trudit ćemo se da se kroz projekat vodosnabdevanja Rudnik pusti voda svim korisnicima na celoj trasi, a očekujemo da će Vlada Republike Srbije kroz Kancelariju za javno ulaganja podržati projekte u Svračkovcima i u Majdanu. Životije Milovanović, direktor preduzeća Vodoinženjering Beograd, kaže da je vodosnabdevanje Svračkovaca predviđeno sa rzavskog sistema, a da su sada stvoreni uslovi da odrade sekundarne mreže duž novog cevovoda. U postojećem rezervuaru postoji i crpna stanica po prethodnom projektu opremljena sa pumpama da može da se priključi ovih oko 440 korisnika, odnosno oko 120 domaćinstva. To je negde 2 do 3 litra vode u sekundi u nekom godišnjem proseku i ovaj sistem se sastoji iz dve visinske zone, ima ukupno oko 5 km cevovoda. U okviru ovog vodovodnog sistema postoji rezervoarski prostor od 100 metara kubnih za potrebe časovnog izravnanja i za potrebe protivpožarne zaštite. Milan Đorđević, predsjednik mesne zajednice Svračkovci, kaže da je povezivanje meštana ovog sela na rzavski vodovod od velikog značaja i da će konačno rešiti dugogodišnji problem. Već duži niz godina čekamo na ovaj vodovod, jer je od velikog značaja, pošto određeni deo meštana nema uopšte vodu ni zimi, kamo li leti sad. Tako da će nam značiti mnogo.
Plan je da završetkom ovih radova meštani Svračkovaca i Majdana konačno reše problem snabdevanja zdravom pijaćom vodom. Centar za socijalni rad u Gornjem Milanovcu izvršio je preraspodelu radnog vremena za svoje zaposlene i od 1. juna usluge ove ustanove dostupne su 24 sata. Prepodnevni časovi u Centru za socijalni rad rezervisani su za prijem stranaka i terenske posete, dok je u popodnevnim časovima od 15 do 22 sata građanima dostupan telefon 720 405 na koji se mogu obratiti za sve neophodne informacije, pomoć i podršku kada su u pitanju problemi koji su u nadležnosti centra. Pored toga, od 1. juna uvedena je i stalna pripravnost zaposlenih u situacijama kada policija i tužilaštvo očekuju hitnu intervenciju ove ustanove. Problem sa pripravnošću u prethodnom periodu nastao je nekih ranijih godina, kada nisu bila obezbeđena sredstva za rad zaposlenih tokom pripravnosti, pa su zaposleni koji su imali pripravnost, a svoja prava ostvarivali sudskim putem, tako da smo u prethodnom periodu uz pomoć Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja i rukovodstva opštine Gornji Milanovac uspeli da isplatimo sve, znači, dugove koji su nastali u ranijem periodu po osnovu pripravnosti zaposlenih. Takođe, uspeli smo, znači, i da isplatimo ono što nije bilo utuženo sudskim putem, ali je nastalo kao obaveza prema zaposlenim. U prethodnih godinu dana, u situacijama kada je bilo neophodno pružiti hitnu intervenciju, policija i tužilaštvo su se obraćali ili rukovodiocu stručne službe ili direktoru Centra za socijalni rad Aleksandru Jeftoviću kako bi se obezbedio normalan rad svih službi i izmirila zaostala dugovanja. Mogu da kažem sa ponosom da je Centar za socijalni rad na današnji dan nema apsolutno nikakva dugovanja, niti prema zaposlenom, niti prema bilo kome drugom, kao i da je u interesu naših građana sa celokupnog područja opštine Gornji Milanovac uvedena i ova druga smena koja nikada do sada nije postojala u Centru za socijalni rad od 15 do 22 časa kada se telefonom mogu građani obraćati. Izmirivanjem dugovanja prema zaposlenima došlo je do normalizacije rada ove ustanove, pa će građanima i drugim nadležnim institucijama naše opštine Centar za socijalni rad u buduće biti dostupan 24 sata. Nakon probnih testova male mature 1. i 2. juna iz srpskog jezika, kombinovanog testa i matematike, u osnovnoj školi Momčilo Nastasijević u Gornjem Milanovcu počela je pripremna nastava za polaganje završnog ispita. Prema rečima Dragane Nikitović, direktorke ove obrazovne ustanove, osmaci su dobili svoje rasporede i pripremaju se sa nastavnicima kako bi što bolje uradili završne ispite i upisali željene srednje škole. Iako je online nastava na RTS 3 završena 29. maja, za osmake se nastava zvanično završava 5. juna. Kao i većina škola u Srbiji, u osnovnoj školi Momčilo Nastasijević počela je pripremna nastava za polaganje završnog ispita. Mali maturanti polažu završni ispit u matičnoj osnovnoj školi rešavanjem tri testa iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, matematike i kombinovani test. Polaganje testa iz srpskog jezika biće održano 17. juna, testa iz matematike 18. i rešavanje kombinovanog testa 19. juna. U školi se organizuje pripremna nastava za završni ispit, tako da deca su dobila svoje rasporede, nastavnici su tu, organizujemo nastavu, tako da nadam se da do 10. ćemo sve završiti. Napravili smo raspored i omogućili im da budu i veće grupe, pošto i to imamo prostorije koje su veće od klasičnih učionica, tako da su i grupe veće od 10 učenika, kao od onoga što je preporučeno, ali mi poštujemo i određenu distancu i udaljenost učenika od učenika, tako da zbog samih uslova koje trenutno imamo možemo da priuštimo takav rad. Novine ove godine su u načinu pregledanja testova i identifikacionim karticama, a prema rečima naše sagovornice, učenici su upoznati sa procedurom i načinom polaganja testova. Na osnovu unosa ličnih podataka u informacioni sistem Ministarstva prosvete Dositej, svaki učenik dobija identifikacionu karticu koja se lepi na đačku knjižicu. Učenici imaju dovoljan broj kartica i za probne i za završne ispite, kao i rezervne kartice ukoliko ponovo rade test. Identifikaciona kartica se vezuje sa testom putem QR koda koji je jedinstven za tog učenika
i te liste, obrasce sa identifikacionim karticama odvajamo i pakujemo u jednu kesu, a testove pakujemo u drugu kesu. Sve testove ponovo vraćamo u školsku upravu i školske uprave idu za Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja i tu će se skenirati testovi, zatim online se šalju pregledačima. Centar u Milanovcu gde će se testovi pregledati je u gimnaziji Takovski ustanak i deca će uz pomoć svoje lozinke i pasvorda moći da vide šta su uradili. Lepo je ponovo ih vidjeti u školi. O tome kako se pripremaju za završne ispite razgovarali smo sa malim maturantima, drugoosnovcima. Želim bilingualni ili opći smer u gimnaziji ovdje kod nas u Milanovcu. Danas nismo ništa polagali, ali smo imali pripreme za prijemni, srpski, matematiku i fiziku. Da, imamo svaki dan različite predmete, matematiku i srpski mislim da imamo svaki dan, zato što to ima više da se obnavlja, a ostale predmete imamo 2, 3 ili jedan put sedmično, sad do prijemnog. Isto ću da upišem opšte u gimnaziji. Super, baš je dobro i spremam se i kod kuće. Kombinovani biologiju, geografiju, istoriju, fiziku i hemiju. S obzirom da je upis budućih prvaka počeo 1. juna, roditelji mogu da online zakažu i upis i testiranje koje se radi istog dana u školi, a kako je osnovna škola Momčilo Nastasijević nedavno adaptirana i ima odlične uslove za izvođenje nastave i učenje, očekuje se veći broj đaka. Kao i prethodnih godina, Ministarstvo prosvete i ove godine dodjeljuje besplatne udžbenike za učenike osnovnih škola. Pravo na besplatne udžbenike ostvaruju deca čiji su roditelji redovni primaoci socijalne pomoći, deca koja nastavu pohađaju po JOP-u 1, 2 ili 3 i najčešća grupacija je za 3., 4. i 5. dete. Kako njihovi drugari rastu, raste i udruženje animatora Veseli čuperci iz Gornjeg Milanovca. Iza njih su brojne predstave, animacije, rođendani koji su privukli pažnju organizatora dečjih kampova i edukacije dece. Udruženje Veseli čuperci odnedavno je deo tima kompanije Nomad Selo DO iz Beograda koje je pokrenulo projekat edukacija dece u prirodi na teritoriji Milanovačke opštine. Kada radite posao sa decom, osluškujete njihove potrebe, pratite ih i trudite se da im budete uvek zabavni. Udruženje animatora Veseli čuperci iz Gornjeg Milanovca raste sa svojim drugarima na rođendanima, predstavama, pozorištu, a raduje se novom druženju i kampovanju u prirodi. Ja moram priznati da je meni pravo zadovoljstvo da i u našem gradu pokrenemo projekat edukacije dece u prirodi. A zašto u prirodi? Sami vidite da većina dece je okrenuta ka ekranima. Deca su postala čak i zavisna, leče se od tih zavisnih igrica i samim tim mi negde koji se bavimo decom, a i oni koji se bave obrazovanjem dece su shvatili da se nešto mora preduzeti. Samim tim Nomad DO, koji je u okviru projekta Nomad Selo, Nedelja na selu, započeo svoje kampovanje i je pokrenuo i prvi tu priču edukacije dece u prirodi kao i zabavne aktivnosti dece u prirodi. Jedinstveni zabavni programi i aktivnosti poput logorske vatre, ronjenja u reci, upoznavanja sa biljkama, divljim životinjama pokušat će da približe decu prirodi i prirodu deci. Projekat Nomad na selu je prisutan već 5. godinu, a realizuje se isključivo u kampovima u selima na teritoriji Milanovačke opštine. Kamp Koštunići jedan je od nomadovih kampova u kome mali istraživači i kampere očekuju raftinzi na reci, jahanje konja i druge aktivnosti. Generalno smo mi odlučili se za taj deo kao jedna, pa da kažem, produžena ruka našeg udruženja i jedna sasvim nova oblast. Ono što je interesantno jeste da ljudi koji su i poznati javnosti, koji su preko 30 godina u obrazovanju, kao jedna od njih direktorka Gorica Stanojević centralnog regionalnog razvoja u Čačku, prepoznala našu energiju i prvo nas ona pozvala, a onda i Nomad DO. Tako da kad se ruke slože, sve se može. Rekreacija, animacija i edukacija. To je jedan deo koji smo mi, ja sam sama to tako nazvala,
Zašto? Zato što je to upravo jedna sada kompletna priča. Koordinatori udruženja Nomad DOO su profesori fizičke kulture, iskusni treneri koji će decu naučiti brojnim sportskim veštinama poput jahanja, konja, raftinga, plivanja. Za jul su grupe koje kreću od 5. jula u Koštunićima. Jul je popunjen do 23. Tu će biti par grupa koje su već formirane. Nešto što je slobodno ostalo za par dece u Koštunićima je neki deo koji će moći da se realizuje u ovom momentu za našu decu. A naša prva tura i naš prvi kamp će biti u Ranč Harmoniji u selu Belići. Ono što će drugarima biti svakako najzanimljivije na kampovanju u selu Belići je plivanje, predstave na otvorenom i spavanje u šatoru pod zvezdama gdje će naučiti da se druže sa prirodom. Također, veseli čupeci su ostvarili saradnju sa domaćinstvom Pajović u selu Srezojevci gdje će voditi decu na jednodnevne izlete krajem juna. 4. juna 1859. godine rođen je Paja Jovanović, čuveni srpski slikar, predstavnik akademskog realizma. Bogat opus i brojna dela sa temama iz narodnog života i istorije doprinela su da uticaj ovog slikara bude široko rasprostranjen u domenu likovnog obrazovanja i kulture. Ubraja se među 100 najznamenitijih Srba, a njegova dela visoko su cenjena u Evropi i u svetu. O ličnosti i delu Paje Jovanovića porazgovarali smo sa Ilijom Drašovićem, najstarijim akademskim slikarem u Gornjem Milanovcu, koji je 2017. godine obeležio 6 decenija umetničkog stvaralaštva. Ilija je rođen u Lunjevici 1933. godine. Jedno vreme radio je kao nastavnik likovnog, bavio se grafičkim i industrijskim dizajnom, ilustracijom, ikonopisanjem. Osim slika i crteža, njegov opus sadrži i dela iz oblasti skulpture i freske. Još uvek vredno radi i slika u improvizovanom ateljeu u svojoj kući. Za Paju Jovanovića kaže da je izvor večite inspiracije za mlade umetnike i institucija za sebe. Za mene, za moju generaciju, za mene Paja je mnogo značio, gledajući njegove slike, prvo čovjek što može da zapazi, a to je jedan besprekoran crtež. A umetnik koji ima crtež, to je zaista umetnik, jer bez crtanja, ja to uvijek govorim, ne može se postati umetnik. Mada mnogi kažu, znači ja sam modernista, to, a šta mu to znači? To ti izmi, modernizmi, to je, sve nastaje kad čovjek nauči, kad nauči abecedu, azbuka. Paja je azbuka za svakog umetnika, kako treba, i to će naučiti crteć, to će naučiti kolorit, kompoziciju, sve ono što sačinjava jedno umetničko delo. Dela Paje Jovanovića, osim što imaju veliku umetničku vrednost, predstavljaju i bogat izvor informacija, pogotovo dela koja za tematiku imaju važne događaje iz srpske istorije. Čuvene su njegove slike Seoba Srba, Takovski ustanak, ženitba cara Dušana sa Aleksandrom, sestrom bugarskog cara i brojne druge. U jednom periodu bavio se i crkvenim slikarstvom, izradio je ikonosta Saborne crkve u Novom Sadu i ikonosta crkve u Dolovu, naslikao je prizore iz života Svetog Save za Sabornu crkvu u Sremskim Karlovcima. Zahvaljujući Paji i svim njegovim savremenicima, mi sagledavamo i deo istorije ili istoriju prijeđešnjeg vremena i tog vremena. Oni su to stvarno izvanredno. Recimo, uzmite samo njegove slike, one koje su vezane za folklor, za nošnju, mi sve konosno praktično možemo da svaki onaj koji se bavi umetnošću, bilo kojom granom, da li tekstilom, kostimom, može videti, može naučiti i sagledati na delima vrsnog slikara. Pored Paje, znači Uroš Predić i Paje Jovanović, to su stvarno najveće ličnosti i najveći slikari u srpskoj umetnosti. Pomenuti Uroš Predić i Paja Jovanović, obojca čuveni srpski realisti, s tim što je Paja Jovanović negovao svojstven idealistički realizam. Oba slikara, majstori svog zanata, ostavili su za sobom brojna dela iz kojih umetnici i danas crpe inspiraciju i iz kojih može mnogo toga vrednog da se nauči.
Povratak u takmičarski ritam nakon pandemije neće po dobrom sećanju ostati za fudbalere Metalca. U meču 27. kola Prve lige Srbije gostovali su u Lazarevcu, domaćoj ekipi Kolubare, i nakon vrlo blede igre doživjeli ubedljiv poraz. Nastavak šampionata Prve lige Srbije u fudbalu nakon prekida istog usled pandemije virusa korona neće ostati u lepom sećanju za igrače fudbalskog kluba Metalac, obzirom da su doživjeli ubedljiv poraz. Svoju utakmicu 27. kola fudbaleri Metalca su odigrali u Lazarevcu, gde su u okviru derbi meča ukrstili koplja sa domaćim timom Kolubare, inače jednim od direktnih konkurenata u borbi za plasman u najviši rang srpskog fudbala. Posle 90 minuta izuzetno bledog izdanja plavo-belih momaka, Lazarevčani su slavili potpuno zasluženu i ubedljivu pobedu od čak 3:0 i tako istakli ozbiljnu kandidaturu za jednu od prve četiri pozicije koje donose promociju u Superligu naredne sezone. Poraz od fudbalskog kluba Kolubara sam po sebi i nije toliko strašan, obzirom da je pozicija na tabeli ostala nepromenjena i da će u posljednja tri kola Metalčevi fudbaleri i dalje sami odlučivati o svojoj sudbini. Ono što svakako više brine i unosi dozu strepnje u stručni štab i ljubitelje fudbala u Gornjem Milanovcu je prikazana vrlo loša i anemična igra, kao i forma koja je na dosta nižem nivou od one sa početka marta, kada je šampionat prekinut. Posmatrajući tabelu i rezultate ovog 27. kola, može se vidjeti da će posljednja tri kola biti izuzetno neizvjesna i prepuna mečeva od izuzetne važnosti. Čak 8-9 ekipa konkuriše za jednu od prve četiri pozicije, a mnogi timovi će u direktnim duelima odlučivati o konačnom poretku. Fudbalski klub Metalac čeka ni malo lak raspored, gde ih pored duela protiv budućnosti iz Dobanovaca u narednom kolu, protiv kojih su apsolutni favoriti, očekuju mečevi protiv Grafičara i Novog Pazara, timova koji gaje slične ambicije kao i oni sami. Ono što preostaje plavobelim fudbalerima u narednih 7 dana je da na čelu sa svojim šefom struke, gospodinom Stankovićem, zbiju redove, konsoliduju se i što pre iz glave potisnu loše misli vezane za rezultat iz Lazarevca i potpuno spremno dočekaju Dobanovčane. Pobjeda u tom meču je imperativ i sigurno može biti injekcija samopouzdanja koja će dosta značiti za sam finiš prvenstva. Meč je zakazan za nedjelju 7. juna. Da Gornji Milanovac ima izuzetnu karate perspektivu, a da se pre svega izuzetno kvalitetno radi sa mladim nadama u karate klubu Milanovac, potvrđeno je još jednom u posljednjoj nedelji mjeseca maja. Uprkos svim nedaćama koje su zadesile sport i sportska takmičenja usled pandemije virusa korona, neke sportske discipline su pronašle rješenja da i u toj otežanoj situaciji organizuju nadmetanja, a da pritom ispoštuju sve preporuke u cilju zaštite od širenja bolesti. Takav je slučaj sa karateom i mladim karatistima karate kluba Milanovac iz našeg grada. Naime, tri mlade nade ovog kluba su učestvovale na drugom turniru svjetske serije elektronskih turnira u katama u organizaciji sajta Sport Data, zvaničnog takmičarskog sajta Svjetske karate federacije. Turnir je trajao 10 dana, od 13. do 23. maja, a učestvovalo je više od 750 takmičara iz čak 58 zemalja iz čitavog svijeta. Takmičenje se odvijalo tako što bi svaki takmičar napravio video snimak izvođenja kate po strogo propisanim takmičarskim pravilima, a zatim bi se taj snimak slao sudijskoj komisiji, koja je dodjeljivala konačnu ocjenu. Snimak se morao napraviti u predviđena 24 sata, što je takmičar potvrđivao verifikacionim kodom, koji je bio jedinstven i važio za određeni krug takmičenja. Da bi se ispoštovale sudije i takmičari koji žive u različitim vremenskim zonama, naredna 24 sata su bila određena za objavljivanje ocjena takmičara. Ono što je svakako najbitnije, a to je izvanredan učinak tri mlade karate nade iz našeg grada. Osmogodišnja Ružica Petrović je napravila najveći uspjeh u svojoj dosadašnjoj karijeri, pošto je osvojila svjetsko zlato u konkurenciji devojčica do 8. godine starosti. Pored zlatne medalje koju je osvojila na ovom takmičenju, Ružica je postala i trenutno najbolje rangirana svjetska karatistkinja sajta Sport Data u kategoriji devojčica do 8 godina sa osvojenih 1350 bodova. Neverovatan uspjeh i svetla budućnost je pred ovom mladom damom. Petar Petrović je ostvario također izuzetan rezultat. Osvojio je bronzanu medalju u konkurenciji dečaka do 10 godina, a malo je falilo, svega 0,1 bod da se domogne velikog finala i borbe za najsjajnije odličnije. Ono što ovoj bronzi daje zlatan sjaj je i činjenica da je mlađani Petar uspio da savlada i trenutno najboljeg takmičara na svjetskoj rang listi u ovoj konkurenciji. Još treba napomenuti i nastup Sunčice Milinković u kategoriji devojčica do 10 godina. Iako još nema ni punih 9, osvojila je 17. mjesto koje svakako zavređuje pažnju.
Naredni period Mlade nade karate kluba Milanovac će provesti u vrednom treniranju sa svojim trenerom Đorđem Petrovićem, jer ih krajem juna očekuje državno prvenstvo za poletarce, pionire i nade, na kome su obezbedili plasman u čak 20 različitih kategorija. Također treba napomenuti da je otvoren novi upisni rok u karate klubu Milanovac za klince i klinceze, kojima druženje sa strunjačom izgleda interesantno i zanimljivo. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za ovaj pregled nedelje. Pratite nas i dalje u redovnim terminima. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.